U Centru za kulturu Filip Višnjić u Ugljeviku sinoć je svečano otvoren 12. međunarodni festival Dani harmonike, čiji je organizator muzička škola Kornelije Stanković, a pokrovitelj opštinska uprava i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Bez obzira na to što je na početku bilo i kritika i osporavanja, evo pokazalo se zaista da je festival na određen način i prerastao, slobodno mogu reći, ovu našu sredinu i mi smo ponosni dakle na činjenicu da je ovo jedan od najprestižnijih kulturnih događaja na prostorima Republike Srpske i rekao bi slobodno u ovom dijelu Evrope i u ovom dijelu Balkana. Opština od početka podržava ovu kulturnu manifestaciju i sigurno da ćemo u narednom vremenskom periodu još snažnije i jače podržavati ovakve kulturne manifestacije. Zbog svima poznatih okolnosti vezano za epidemiju virusa korona, festival se ove godine održava po drugačijem sistemu, pojasnio je Slaviša Perić, organizator festivala. Mi smo imali online takmičenje koje je održano u julu mjesecu. Takmičare je ocijenio eminentni žiri u sastavu najistaknutijih svjetskih umjetnika na harmonici i pedagoga. A evo večeras ovdje u Ugljeviku otvaramo koncertni dio festivala gdje će nastupiti najveći virtuoz harmonike Juri Šiškin, najpriznatiji umjetnik današnjice kada je u pitanju akademska harmonika. Ovom umjetniku organizatori su se posebno zahvalili jer je i pod ovakvim okolnostima došao, nastupio i tako podržao festival. Samo je glavno što mi vmisti... Ovo je festival na kojem u takmičarskom dijelu programa sjede u žirju najvažniji ljudi harmonike, najistaknutiji umjetnici u svijetu harmonike. Za mlade umjetnike to je najvažnije da ih slušaju najuspješniji svjetski izvođači harmonike. Osim toga, ovdje je uvijek prijatna i dobra atmosfera, stvaralaštvo i veoma pozitivno za mlade umjetnike i umjetnost. Ja na mnogo festivala nastupam i sviram, ali ovaj festival je jedinstven. Važne i profesionalne muzikante. Pobjednik ovogodišnjeg online takmičenja, 10-godišnji Đorđe Perić, učenik muzičke škole Kornelije Stanković iz Ugljevika, predstavio se sinoć publici izvodeći ukrajinsku narodnu kompoziciju Put Kozaka i harmonikaši sviraju džez. Bio sam pobjednik online takmičenja Dani harmonike u kategoriji trio, kategoriji duo i kategoriji trio i osvojio sam 3 zlata. Načelnik opštine Vasilije Perić zahvalio se svim dosadašnjim učesnicima i umjetnicima koji su nastupili na festivalu i svojim učešćem dali na značaju ovom kulturnom događaju.